Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada wa ba'd. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu, milostivom, samilosnom vladaru dana sudnjega, Allahov blagoslov i mir poslaniku milosti, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, uzornim šehidima i svim vjernicima do sudnjega dana. Molim Allaha da i nas upiše među iskrene vjernike kojima će podariti sreću i uspjeh i na ovome i na budućem svijetu. Molim Allaha uzvišenog koji mijenja stanja da promijeni naše stanje na bolje i da promijeni stanje muslimana u čitavom svijetu na bolje. Amin. Molim Allaha da ovaj džemat učini blagoslovljenim, sretnim, da Allah podari hajri bereket u imamu ovoga džemata, u njegovoj porodici, u predsjedniku ovog džemata i njegovoj porodici i svim džematlijama od najmlađeg do najstarijeg. Molim Allaha da podari da sloga, međusobna ljubav, razumijevanje vladaju u ovom džematu i u svim našim džematima. Da Allah dadne hajri bereket u ovoj djeci, u ovoj omladini i svemu onome što uče, da ako Bog da to bude sebe njihovog uspjeha i sreće, gdje god da žive, da kao muslimani se osjećaju sretni, ponosni i ako Bog da uspješni i na dunjaluku i na ahiretu. Draga braće i cijenjene sestre, draga djeco i draga omladino, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na samom početku želim vam prenijeti tople selame iz vezirskog grada Travnika, iz džemata Kalibunar, jer su ovakvi susreti za nas prilika za međusobno upoznavanje, zbližavanje, ali i prilika da skupa promišljamo o vrijednostima sa kojima nas je počastio uzvišeni Allah, jer nekada imamo određene blagodati, određene vrijednosti kojih nismo u dovoljnoj mjeri svjesni. Zato se iskreno nadam da ćemo danas, nakon što se podijele sokići, biti u prilici da skupa promišljamo poruke koje smo i danas čuli od ove naše lijepe djece i od naših imama koji su učili stihove, ali ono što će, ako Bog da, inša Allah, ja se nadam, kuransko-sunnetska poruka još učvrstiti u našim srcima, jer kada čujemo ono što gospodar svjetova govori i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjernička srca se zato posebno otvaraju. I to kao sjeme koje se sije u plodnu zemlju i iz vjerničkih srca onda se manifestuje kroz konkretno pozitivno djelovanje. Uzvišeni Allah je odredio da posljednji poslanik, Hatemul Enbiya i war Rusul, pečat svih vjerovjesnika i poslanika, a njih je bilo preko 100.000 koje je uzvišeni Allah poslao narodima koji su živjeli prije. Pečat i posljednji koji je došao na dunjaluk je Muhammed, sin Abdullaha i Amine, sallallahu alaihi ve sellem. Slobodno poluglasno izgovorite salavat, jer kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem: "Men salla alayya salaten sallallahu alaihi biha ašra." Ko na mene donese jedan salavat, Allah na njega donese 10 salavata. I to je ogroman kapital sa kojim ćemo mi danas, ako Bog da, iz ovog prelijepog mesdžida izaći, donoseći što više i što češće salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svi raniji poslanici poslani su u ograničenom vremenskom periodu
i na ograničenom prostoru. A posljednji Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslan kafeten linnas, svim ljudima do sudnjega dana. Bez obzira gdje se rodili, gdje živjeli, koje boje kože bili, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslan kao poslanik svim ljudima, cjelokupnom ljudskom rodu i bez vremenskog ograničenja, znači njegov poziv je otvoren sve do sudnjega dana. Iza njega više neće dolaziti novi Allahov poslanik. Jedino jedan od predznaka sudnjeg dana jeste da će se na dunjaluk spustiti Isa alejhi selam, kojeg je uzvišeni Allah uzdigao, i opet će povesti vjernike, ali pod zastavom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da slijedeći Kur'an i sunnet Muhameda alejhi salatu vesselam budu ujedinjeni, i to je jedan od velikih predznaka sudnjega dana. Dakle, prva poruka koju bih volio da danas zapamtimo kao posebnost, posebna karakteristika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem jeste da je on poslan kao poslanik svim ljudima bez ograničenja. Dakle, nije poslan samo jednom narodu, nego svim ljudima. A svi prethodni poslanici su bili poslani samo svojim narodima. I poziv Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nema vremenskog ograničenja, za razliku od njih. Jer Nuh alejhi selam je živio kao poslanik koliko godina? Sjeća li se neko od ovih starijih? Nuh alejhi selam, evo mladići odgovaraju, 950 godina, 1000 godina manje, 50 je pozivao svoj narod na pravi put. Je li imao puno vjernika za sobom koji su ga slijedili? Vrlo malo. U tih 950 godina neki komentatori kažu da je imao svega 80 sljedbenika. I neće on zato biti pitan koliko je njih slijedilo, jer Allah upućuje na pravi put, nego da li je prenio svoj emanet na način na koji ga je Allah zadužio. I svi odabrani Allahovi poslanici, i nakon njega, i Ibrahim a.s. je poslan svome narodu, i Musa a.s. je poslan Benu Israilu, i Isa a.s. je poslan svome narodu. Ali ono što je karakteristika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da je njegov poziv otvoren svim narodima do sudnjega dana. I posebno, evo i vi u državi u kojoj živite, u prilici ste da vidite muslimane svih boja kože i svih likova i raznih oblika tijela i da govore različite jezike, ali svi razumiju la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Svi razumiju assalamu alaikum. Bez obzira odakle su. Svi znaju da vjeruju u jednog Allaha i u njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i svi znaju da je selam pozdrav mira, i kad nazovete selam sa osmijehom, jer selam se naziva sa osmijehom. Ako nazovemo selam sa osmijehom, šta ćemo imati? Nagradu kao da smo dijelili sadaku. Nikada nemojte namrgođeni nazivati selam. At-tabassumu fi wajhi akhika sadaqa, da se sa osmijehom susretneš sa svojim bratom je kao da si mu dijelio sadaku. Poslanik alejhi selam nas uči, vidite, nije sadaka samo materijalno izdvajanje, nego i osmijeh i selam kad nazovemo, želimo mir, spas, uspjeh, sreću, zaštitu od svakog zla. Jer tahiyatuhum fiha selam, pozdrav stanovnika dženneta će biti selam. Zato i mi, kad god smo u prilici, nazovimo selam jedni drugima, ali molim vas, povedimo računa sa osmijehom. Dvije žene se posvađale i kad smo ih mirili, kaže, ova jedna ja sam nazvala selam, ova druga kaže, zašto joj nisi odgovorila? Kaže, ja sam joj odgovorila u sebi. Može li u sebi da odgovori na selam? Vidite kako neuzubila šejtan radi. Vidite, i mi čak nekada nećemo ni na selam da odgovorimo. Odgovoriti na selam je farz. To je stroga obaveza. A onaj ko naziva selam, on je slijedi sunnet. I to je dio, dakle, obaveze naše kao muslimana da nazovemo selam. Ali odgovoriti na selam je obaveza. I zato nikada ne dozvolimo prokletom šejtanu da se među nas upetlja da ne možemo jedni drugima nazvati selam. Koliko dana je dozvoljeno da musliman ili muslimanka ne govori sa drugim, da ne naziva selam i da ne govori sa drugim muslimanom? 3 dana. Nakon 3 dana onaj koji prvi nazove selam, on je bolji.
i nastojimo da držimo međuljudske odnose u našoj zajednici da budu na što boljem nivou. To je pokazatelj našeg ispravnog razumijevanja vjere i našeg ispravnog slijeđenja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ono što u ovom dijelu želim sada naglasiti da posebno zapamtimo. U prirodi čovjeka je da voli onoga komu je učinio dobro djelo. Jel' tako? Kogod prema nama lijepo postupa i kogod za nas uradi nešto što je nama drago i što nam je vrijedno, mi tu osobu posebno volimo. Čak, dakle, ovdje se i ne pravi razlika, bilo da je on vjernik ili nevjernik. Kogod prema nama lijepo postupa, mi ga volimo. E vidite, uzvišeni Allah je od cjelokupnog ljudskog roda, od svih duša koje su u ezelu stvorene, vidio da je duša Muhameda sallallahu alejhi ve sellem najčišća. I njega je odabrao od momenta rođenja. On je odabran da bude posljednji Allahov poslanik, koji će kod sebe imati najljepše osobine koje jedan čovjek može imati. I koji će u toku svog djetinjstva i svoje mladosti i svoga života sve do preseljenja na ahiret proći najveća dunjalučka iskušenja. I uzvišeni kad govori o njemu kaže وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. A mi smo te kao milost svjetovima poslali. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahovom poslaniku imate najljepši uzor. Vidite, on je milost svjetovima i najljepši uzor za koga? لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Za onoga koji želi lijep susret sa Allahom i želi nagradu na budućem svijetu i koji Allaha puno spominje. Zašto muslimani i muslimanke najviše vole Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Zato što im je on u životu najljepši uzor i zato što ne postoji ni jedna situacija koja nas u životu zadesi, a da kroz nju na skoro isti ili sličan način nije prošao Muhammed alejhi salatu vesselam. Onaj ko ostane kao jetim, zna da je i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio jetim. Onaj ko bude iskušan siromaštvom jedan period svoga života, zna da je i Muhammed alejhi selam bio siromašan. Onaj ko stekne imetak i vlast i poziciju, opet mu je Muhammed alejhi selam uzor, jer je Muhammed alejhi selam u Medini postao imućan i imao vlast. I tada mu je uzor kako se treba ponašati i tada ostati prizemljen i pomagati drugima i činiti dobročinstvo drugima. Onaj ko se hoće oženiti ili udati, Muhammed a.s. mu je uzor jer je Muhammed a.s. bio u braku. Isa a.s. se nikada nije ženio. Sulejman a.s. je bio vladar, nikada nije bio siromašan. I ne zna šta je biti siromašan. Ne može s te strane biti uzor. A vidite, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sa svih aspekata svojim sljedbenicima uzor. Oni koji obnašaju vlast, Muhammed alejhi selam im je uzor kako trebaju biti pravedni i voditi računa o onima nad kojima se obnaša vlast, jer je prvu kategoriju koju je spomenuo da će Allah staviti pod svoj hlad na dan jaume la zille illa zillu, kada drugog hlada neće biti, je imamun adil, pravedni vladar. Na prvom mjestu. Mladići i djevojke trebaju da znaju da im je poslanik alejhi salatu vesselam najljepši uzor zato što je moralnim životom živio. Čak prije poslanstva, prije nego što mu je Allah poslao objavu, Muhammed alejhi selam nikada nije pio alkohol. Muhammed alejhi selam nikada se nije kockao. Muhammed alejhi salatu vesselam nikada nije nemoralnim načinom života živio. Čak i prije poslanstva Allah ga je sačuvao i zato je on, vidite, i prije poslanstva istinu govorio i prije poslanstva bio povjedljiv. Pa su ga stanovnici Mekke prozvali kako? El Emin, povjedljivi. Sve ove karakteristike Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem mi se trebamo potruditi da imamo kod sebe, jer nam je on najljepši uzor. Oni koji budu iskušani da izgube djecu,
Pa Muhammed a.s. je ispratio na ahiret od svoje 7 djece 6 za svoga života. Nijedan njegov sin nije doživio ni mladost, nego su kao dječaci umrli. I Kasim, i Abdullah, i Ibrahim. I kada je u Medini obavljao dženazu svome sinu Ibrahimu, on je tada kazao, oči suze, a srce osjeća bol, ali mi nećemo kazati ništa osim onog sa čime je Allah zadovoljan. Ali smo mi doista zbog rastanka s tobom, o Ibrahime, tužni. Muhammed s.a.v. vidite nam je uzor da i onaj koji je iskušan sa tim među najvećim iskušenjima na dunjaluku, a to je da roditelj izgubi svoj evlad, da izgubi svoje dijete, i to je prošao Muhammed s.a.v. I oni koji su bili izbjeglice ili prognanici, oni koji su bili primorani da napuste svoje domove, pa i Muhammed s.a.v. je iz Mekke učinio hidžru radi Allaha i napustio je svoj rodni grad i otišao u Medinu. I da ne nabrajamo dalje, dakle, s te strane, Muhammed s.a.v. je za svoj ummet najveća milost. I pošto je on najviše uradio za nas, najviše podnio, jer je od Allaha dobio taj emanet, on je eddel emane, ispunio emanet sa kojim ga je Allah zadužio. وَنَسَحَ الْأُمَّ i on je uputio nasihat svojim sljedbenicima. وَجَاهَدَ فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ i on se na Allahovom putu istinski borio onako kako je gospodar svjetova od njega tražio, hatta etahu al-yaqin, sve dok mu nije došao smrtni čas. Zato mi kao muslimani i muslimanke najviše u svom životu volimo nakon Allaha dželešanuhu koga? Omladinu. Najviše volimo koga? Allaha dželešanuhu, zato što nas je on stvorio i sve što nam je potrebno za život on nam daje. A odmah nakon toga koga najviše volimo? Koga ti najviše voliš? A babu i mamu? Prvo Muhammed a.s. pa onda babu i mamu. Vidite, Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebaju nam biti na prvom mjestu. Šta kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Nadam se da ćete ovaj hadis lako zapamtiti. Rekao je: La yu'minu ahadukum. Niko od vas neće biti pravi vjernik. Hatta ekune ahabbe ilejhi. Dok mu ne budem draži min walidihi wa waladi. I od roditelja i od njegove djece. Ljubav prema roditeljima i ljubav roditelja prema djeci je ogromna. Na dunjaluku Allah je to dao. Da roditelj odmah zavoli svoju djecu i kakva god da su djeca, njegova su mu najdraža. I da bez obzira kakvi su roditelji, opet i djeca vole i poštuju. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem treba da bude, vidite, draži nama i od naših roditelja i od naše djece, wan nasi ajma'in i od svih ljudi. Allah uzvišeni u plemenitoj knjizi poziva i kaže: Kul, reci, o Muhammede, jer ovo kul, kad u Kur'anu Allah objavljuje, odnosi se dakle da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže svojim sljedbenicima: Kul in kuntum tuhibbun Allah, reci ako Allaha volite, fattabi'uni, mene slijedite, yuhbibkumullah, pa će vas Allah voljeti, wa yaghfir lakum dhunubakum, i grijehe vam vaše oprostiti. Poštovane majke i sestre, draga braćo, draga djeco i omladino, danas iz ovog mesdžida ponesimo najsnažniju ovu poruku. Ako želimo da nas Allah voli i ako istinski Allaha najviše mi volimo, onda nam treba Muhammed a.s. biti najljepši uzor, najljepši primjer i stalno u životu šta god da trebamo da uradimo, da razmišljamo da li bi to Muhammed a.s. volio. Od najsitnije stvari pa do najkrupnije. Kada razmišljamo kako da odgajamo svoju djecu, malo se zainteresujemo i čitajmo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao prema svojoj djeci. Kako je postupao prema svojim unucima. Bio je vrlo blag. Nikada nije udario ni jedno svoje dijete. Nikada nije bio nasilan prema svojoj supruzi ili prema svojoj porodici. Nikada. Je li igdje zabilježeno da je nekada uradio nešto loše? A ashabi su ga pratili
i kao kamera snimali su sve i prenosili. Sve što je radio i kako je radio, oni su nastojali da ga oponašaju. I u njegovom fizičkoj pojavi da ga oponašaju, a naravno po pitanju njegovog morala najviše. Sve što bi on radio, oni su nastojali tako da rade. Jedan od ashaba prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao prednost desnoj strani. Kane yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kulli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je davao prednost desnoj strani u oblačenju svoje obuće. Znači kad obuvamo u obuvanju, koju prvo cipelu obuvamo ili patiku? Prvo desnu. Kada se češljamo, koju prvo stranu češljamo? Desnu pa lijevu. Ko ima kose? I kada se kupamo prvo desnu stranu peremo, pa onda lijevu, s prednje strane. Dakle, u svemu. Mi kad se vozimo autobusom, pošto ja sa svojim džematom često putujemo diljem svijeta, i kad nam dođu neki koji su iz drugih džemata, pa još uvijek se nisu u dovoljnoj mjeri uhodali. U toku putovanja mi im podijelimo neke kolače, bombone i sad ja prilazim i nudim. Kod većine ovih što su tek počeli putovati, leti lijeva ruka. I kako idu lijevom rukom, ja izmaknem. I sad nisam namrgođen, nego nasmijan i sad oni se čude. Opet ja ponudim, opet lijeva ruka, ja opet izmaknem. I onda se vrati i desnom rukom. Jer poklon dajemo desnom rukom i uzimamo desnom rukom. Dakle, od tih sitnica životnih, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio sve. I kako se trebamo podaprati poslije nužde. Da tu ne koristimo desnu nego lijevu ruku. Da sve vidite nas je podučio kako i na koji način se trebamo ponašati. Pa zar to nije milost svjetova? Kako bi nama bilo teško da mi ne znamo kako se poslanik alejhi selam ponašao u nekim situacijama? Kako bi nam bilo teško da ne znamo kako je klanjao sabah, podne, ikindiju, akšam ili jaciju? U Kur'anu se nama samo naređuje. Ali ko nam je pokazao kako ćemo konkretno uzeti abdest? Ko nam je pokazao kako ćemo konkretno klanjati namaz? Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A nakon poslanika onda efendija. Bravo. Jer imami ulema su nasljednici poslanika. Dakle, efendije su naučile od poslanika alejhi selam, jer nam je on to kao čovjek pokazao kako se treba obaviti namaz. I vidite, on je milost svjetovima. Da li ste ikada razmišljali? Pratite sad ovo pitanje. Da li kršćani znaju kako je Isa a.s. obavljao molitvu? Uopšte ne znaju. Da li Jevreji znaju kako je Musa a.s. obavljao molitvu? Da li ko zna kako je Ibrahim a.s. obavljao molitvu? Ko je jedino uspio da ostavi iza sebe sačuvano sve? I objavu u originalu i sunnet poslanika u originalu. To jedino ima muslimanski ummet. Međutim, muslimanski ummet danas ima puno oboljenja. Muslimanski ummet danas ima puno nedostataka. Zato što smo ostavili ono što imamo u originalu sačuvano. Koliko danas muslimani uče Kur'an? Vrlo malo. Koliko danas muslimani žive po Kur'anu? Vrlo malo. Koliko danas muslimani slijede Muhameda a.s. Govorimo o svim muslimanima svijeta. Ne govorimo samo o nama lokalno. A možemo i kod nas ovdje. Koliko danas Bošnjaka po Dunjaluku slijede Muhameda a.s. Koji je to postotak? Mi smo na području muftijstva Travničkog pravili anonimnu anketu. Da vidimo po džematima koliko ljudi, punoljetni muškarci, dolaze redovno na namaz. Znate kako se kreće to? Od džemata do džemata. Otprilike od 0,5% pa do 5%. Znači gdje 5% dolazi na 5 vakata namaza, kažemo to su dobri džemati. A u tim džematima znači 95% još uvijek muškaraca uopšte se ne odaziva na ezan. Ne odaziva se na poziv hayya ala salah, dođi na namaz, hayya ala falah, dođi na spas. Na džumi
se kreće otprilike od 15 do 30%. Što znači 70% još uvijek Bošnjaka ne dolaze na džumu. I onda mi da očekujemo da će nam biti ekstra dobro stanje. Kad će biti dobro stanje? Inna Allahe la yugayyiru ma bi qawmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok se taj narod sam ne promijeni. Mi se trebamo promijeniti. Naš odnos prema Allahu i naš odnos prema njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada mi budemo iskreni prema Allahu i iskreni prema njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, onda će i Allah promijeniti naše stanje na bolje. Onda ćemo i mi svi biti bolji. Pogledajmo, poslanik alejhi selam nas uči milosti, jer on je milost. Prema svom unučetu, kada je petkom bio na minberu, a on je imao minber od 3 stepenice, ušao je njegov unuk u džamiju i još uvijek je bio nesigurnih koraka, tek prohodao. Poslanik alejhi selam je sišao sa minbera, zagrlio ga i vratio se i nastavio držati hutbu. Zamislite danas da je efendija, da mu uđe sin i da on siđe sa minbera, šta bi džematlije rekle? Većina bi kazala, nemoj biti neozbiljan tako. A u stvari, vidite, poslanik alejhi selam je pokazao milost. Jedne prilike, dok su bili na namazu u mešćidu u Medini, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se na seđdi dugo zadržao. I nikako da ustane. I sada sahabi se čude iza šta se dešava. Da li je možda mu objava u tom trenutku da je Allah poslao objavu da mu se objavljuje ili nešto se dešava čudno, jer nikako da ustane sa seđde. I jedan je podigao malo glavu da vidi kad tamo unuk zajahao poslanika alejhi selam. Kako je on bio na seđdi, on je ušao i sjeo poslaniku alejhi selam za vrat. I dok nije sam ustao, pogledajte ovo, dok nije sam ustao, poslanik alejhi selam nije ustao. Kaže, lijepo i njemu i meni. Njemu lijepo da se igra, a meni lijepo zato što je akrebu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, najbliži rob svome gospodaru je kada je na seđdi. Kaže, i meni lijepo i njemu lijepo. Samo što ashabima malo vidite kako je to život u džematu, život koji nosi razne situacije, razne okolnosti, gdje treba da naučimo kako se ponašati. I men la yerham, la yurham. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, onaj ko nije milostiv, ni prema njemu se neće biti milostivo. Irham men fil ard, yerhamke men fis sema. Smiluj se onima koji su na zemlji, pa će se smilovati tebi onaj koji je na nebesima. Šta se danas dešava? Evo, hajmo sad konkretno među nama Bošnjacima. I u Bosni i Hercegovini, i u Sandžaku, i na Kosovu, i u Makedoniji. Šta se dešava među Bošnjacima? Kada raspravljamo i razgovaramo sa drugima, sa nemuslimanima, onda smo vrlo tolerantni, uviđavni, kulturni. Ma mi smo divan narod. U većini slučajeva stvarno naši ljudi su tako kulturni, tako uviđavni, tako fino raspravljaju sa njima, razgovaraju, argumentovano i trude se, baš smo fini. A kakvi smo jedni prema drugima? Vrlo nekulturni, vrlo neuviđavni, tako grozne riječi znamo upotrebljavati jedni protiv drugi. Ono što sam ja makar vidio na društvenim mrežama, da Allah zakloni i sačuva, što se kaže, ni pas s maslom ne bi pojeo. Šta je sa nama? Hoćemo da budemo sretni i uspješni. Imamo od gospodara Kur'an koji je sačuvan u originalu. Jedina Allahova objava sačuvana u originalu je Kur'an. Imamo sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jedini zapisan i sačuvan u dijelima, u knjigama, do u detalje. Ali pogledajte kakvi smo jedni prema drugima. Muhammedur Rasulullah, Kur'an kaže Muhammed je Allahov poslanik, da podsjeti da ga je Allah poslao. Wallazine ma'ahu, a oni koji su sa njim, dakle govori o vjernicima, ashidda'u 'alal kuffar, oni su prema nevjernicima stabilni, čvrsti, gordi, nisu nepravedni, ali su stameni. Ruhama'u bejnehum, samilosni jedni prema drugima. Terahum ruka'an suđeda, vidiš i kako na ruku i na seđdi, jebdegune fadle min Allahi wa ridvana, žele blagodati od Allaha i njegovo zadovoljstvo. Si mahum fi vujuhihim min etheri suđud, na njihovim čelima su tragovi od seđde koju čine. Sad se postavlja jedno vrlo važno pitanje. Kako će nas Muhammed alejhi selam prepoznati na sudnjem danu? Kako će znati ko su njegovi sljedbenici? On je rekao
doći će moj ummet, gurren, muhađelin, min atharil vudu, svijetlećih dijelova tijela od pranja abdesta. Zapamtite danas ako niste ovo dosad čuli. Kako će Muhammed a.s. prepoznati svoje sljedbenike na sudnjem danu? Kako će prepoznati muslimane? Jer nakon njega koliko se rodilo muslimana? I do sudnjega dana samo Allah zna. Kako će ih prepoznati na sudnjem danu? Za koga će činiti šefaat? Za koga će od Allaha moliti da im oprosti? Kako će ih prepoznati? Tako što će dijelovi tijela koje smo prali prilikom uzimanja abdesta, šta će biti sa njima, omladino? Možete li pamtiti? Razumijete li ovo u dovoljnoj mjeri? Koji će dijelovi tijela da svijetle? Oni što smo prali kad smo uzimali abdest. Kada je noć, kad upalite u auto svjetlo, možete li voziti? A možete li voziti kad je izgašeno svjetlo? Po putu koji je krivudav. Neko može, ali do prve krivine. Dakle, ono što je bitno da zapamtimo, znači na sudnjem danu dijelovi tijela i tragovi, vidite, seđde. Ti tragovi od namaza i tragovi od abdesta, oni će biti pokazatelj ko je bio sljedbenik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Theuban bio je rob, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio. Pa je nakon toga on služio poslanika alejhi selam. Jednog dana je tražio poslanika. Toliko ga je on volio, kad ga poželi, on ide da se vidi sa poslanikom alejhi selam. Međutim, poslanika nije bilo kući. On opet ode, tamo nema ga. I on se razboli. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad su se susreli, pita ga šta je Seubane, kao da nije šta bolestan, i kaže Allahov poslaniče, ja sam se zabrinuo. Tražio te, nisam te našao. I onda sam razmišljao, jednog dana će nas smrt rastaviti, ti ćeš preseliti. I ja te više nikada neću moći vidjeti. Imate i vi, jel tako, u životu drage osobe, koje kad poželite, toliko vam godi da se vidite sa njima, da se ispričate sa njima, da popijete kahvu. Ako imate nekoga koga povremeno od koga se rastajete, jedva čekate da se ponovo sretnete sa njim i vidite, i ti susreti su posebno dragi. I Theuban razmišlja, kaže, na dunjaluku kad god te poželim, ja dođem da te vidim. Međutim, kad preseliš i kad te Allah proživi na sudnjem danu, tebe će smjestiti na najvećem nivou u džennetu. A nas, iako nas Allah uvede u džennet, mi ćemo biti negdje u nizinama. I kaže, ja te više nikada neću moći vidjeti. I Theuban se pravo zabrinuo. Toliko je tužan. I onda uzvišeni Allah objavljuje ajet. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ Onaj ko bude pokoran, poslušan Allahu i njegovom poslaniku. فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ Oni će biti sa onima kojima je Allah dao svoje blagodati. مِنَ النَّبِيِّينَ Od vjerovjesnika. وَالصِّدِّيقِينَ Iskreni. وَالشُّهَدَا šehida, وَالصَّالِحِينَ I dobrih Allahovih robova. وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا A divnili su oni društvo. Jesmo zapamtili? Pogledajte kako je Allah obradovao i Theubana i sve vjernike do sudnjega dana. Onaj kome poslanik a.s. bude najdraži od ljudi, jer je Muhammed a.s. najviše za nas, za ljudski rod uradio od dobra. Sve što je potrebno za nas, sve što je hajr za nas, on nam je na to ukazao. Sve što je zlo po nas, on nas je na to upozorio i rekao da to ne radimo. Ma atakumur rasulu fehudhu, ono što vam poslanik da, to uzmite. Wa ma nahakum anhu fantahu, a ono što vam zabrani, ostavite to. Dakle, sad je do nas. Hoćemo li mi doista uzeti da su nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon uzvišenog Allaha, dakle, onda vjernici najznačajniji u životu. Ako nam je to društvo na dunjaluku, društvo gdje nastojimo prvo udovoljiti Allahovom hatoru, onda poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem, onda svi drugi dolaze iza toga. Onda se možemo nadati ovom obećanju da ćemo biti u društvu na budućem svijetu minen nebijin, sa vjerovjesnicima, sa Allahovim poslanicima, sa odabranicima, o siddiqin, iskrenim vjernicima, o šuheda,
sa šehidima, was-salihin i sa dobrim Allahovim robovima. Vidite, i Allah kaže wa hasune ulaike rafiqa, a divni li su oni društvo. Mi, braćo i sestre, biramo svoje društvo. I ja sam primijetio da u ovih 30 godina, otprilike koliko radim kao imam, prokleti šejtan se poigrava sa ljudskim rodom na razne načine. I to je ta borba uvijek. Šejtan je otvoreni čovjekov neprijatelj, fattahiduhu aduwa, i Kur'an kaže uzmite ga kao neprijatelja. Innema yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. On poziva svoje pripadnike stranke da budu od stanovnika džehennema. Jer šejtan ne voli da ide sam u džehennem. I na svašta nagovara ljudski rod. Ali ovo u posljednje vrijeme što se dešava, ovo sad već poprima još ozbiljnije razmjere. Vidite kako udaljava ljudski rod od onoga što treba da bude ljudski rod. Jer Allah je stvorio prvog čovjeka Adema da se zna da je čovjek, da je muškarac. A drugo je Hava, da se zna da je žena. I od Adema i od Have je nastao ljudski rod. A sad čujem kad pitaju, kaže šta si? Kaže ne znam, tek iza 15. godine ću znati jesam li muško ili žensko, ili ću ostati bez roda. Čak ima nekih koji govore da će ostati i da uopšte se ne opredjeljuju ni da je muško ni da je žensko. Onda u moje vrijeme kad sam bio dječak, bilo je nas siromašnih i siromašnih porodica. I kad dijete hoda sa poderanim hlačama, onda bi majka se potrudila da zakrpu i kaže bitno je da su čiste. A sad roditelji kupuju djeci poderane hlače. Molim vas roditelji, nemojte kupovati svojoj djeci poderane hlače. Ili ćemo organizovati Sergiju pa da kupimo, ako ne možete kupiti normalne hlače. Još sam čuo da su ove skuplje. Molim vas, svašta sam očekivao da će se šejtan poigrati, ali da će danas kupovati svijet. Kupuju poderane hlače i to veći dio, vidjeli ste kakvih sve modela nema, neuzu bila, i da je to prihvatio naš muslimanski Nije problem što se to dešava okolo, ali mi imamo filtere. Voli li to Allah i njegov poslanik alejhi selam? Ako ne voli, to neće u moju kuću. Pa moje dijete to traži. Sine, živ bio. Kupit će ti babo i mama, ali nešto što je normalno. Frizure, isto vidimo neki, kao ono elektricitet, struja, neki na frizurama to. Molim vas roditelji, savjetujte svoju djecu da budu normalna. Jer vi im plaćate i kod frizera, ne idu oni sami. Vi ih vodite, vi ih podržavate. Budite im autoriteti i kažite im, sine, jest da je to možda tvoj drug ima, ali to nije primjereno za nas muslimane. Hajmo da imamo u svemu pokazatelj da doista volimo Allaha i njegovog poslanika alejhi selam i da se trudimo da uradimo sve da budemo prepoznati na sudnjem danu da smo njegovi sljedbenici. I za kraj. Naravno, ja se nadam da se niko neće naći uvrijeđen, jer ovo je doista bratski savjet. Da kad i mi gledamo jedni druge, prepoznajemo se, jer kako prepoznaš da je neko musliman? Kaže, imaš lijepu čehru, kulturan, čist. Da budemo doista u svemu što bolji. Ja sam spominjao, putujući po Europi, nažalost, kad sam bio u Briselu, kad sam bio u Beču, kad sam bio u Parizu, najneuredniji dijelovi tih gradova su dijelovi gdje stanuju muslimani. Pa zar trebamo mi biti sad oličenje nereda, nekulture, prljavštine, a u stvari vidite i ovi što dolaze kao migranti, što ne donose sa sobom ni nauku, ni kulturu, ni znanje, nego nažalost najčešće drogu, kriminal i sve nešto što nije primjereno za bilo kojeg muslimana na dunjaluku, niti za bilo koga drugoga. Jer musliman ne smije ni nemuslimanu činiti nepravdu i neprijatnost. Musliman svojim u stvari lijepim ponašanjem i ophođenjem treba da bude uzor. I ono što kao poruka ovog mog predavanja danas jeste, da li smo mi u stvari kao muslimani danas lijep primjer nemuslimanima? Da oni kažu, kad vas vidim i vašu porodicu, kad vidim vaše dijete, ja želim da ja budem i moja porodica kao vi.
Mi u Bosni prenosimo jedan slučaj koji se desio u Njemačkoj, ali istina nije u našem džematu, nego u turskom džematu. Došla je nemuslimanka i dovela svoju kćerku pred džamiju u Njemačkoj i zamolila imama, dijete je ušlo unutra i kaže, mama vas zove. Kako se zoveš, sine? Ona je rekla, Kristina. Pa kaže, ti nisi muslimanka. Kaže, mama vas zove, molim vas. On kad je izašao tamo, kaže, ovo je muslimanska džamija i naša škola, mekteb gdje učimo djecu. Zašto ste doveli svoju kćerku? Kaže, molim vas, ja pored sebe, pored mog stana imam jednu muslimansku porodicu. Djeca kad idu u školu poljube ruku svojoj mami i babi i onda idu u školu. I kad se vraćaju iz škole ljube ruku i izražavaju poštovanje. Molim vas, odgojite moju kćerku da bude kao što su vaša djeca. Hajmo i mi Bošnjaci se potruditi u Njemačkoj da vi budete lijep primjer, uzor kulture, čistoće, poštovanja, uvažavanja, svega onoga što kao muslimani trebamo biti. Da to pokažemo na djelu. Da oni vide da smo mi doista sljedbenici Kur'ana i Sunneta. Jer Kur'an je najnapredniji, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslanik svim svjetovima i Islam je jedini savršen. Samo što nisu savršeni muslimani. A što se tiče Islama, možemo li mu naći ikakvu mahanu? Sve što Allah naređuje, naređuje za naše dobro. Sve što nam zabranjuje, zabranjuje nam za naše dobro. I zato za kraj želim jednu poučnu priču da vam prenesem. Ali molim vas sa obavezom da je zapamtite i prenesete makar danas jednoj osobi. Pokušajte sad pamtiti, a upitat ću vas da vidim. Ja znam da vi nekad sporo pamtite, a brzo zaboravljate. Jedan student prije nekih više od 30 godina iz arapskih, muslimanskih, dakle, zemalja, došao je na studij u komunističku državu. U to vrijeme, prije 30 godina, završiti fakultet bila je baš ono vrijedna stvar. Ko završi fakultet, fakultetski obrazovan u ono vrijeme, bilo je baš to veliko. I on se vratio, jer vi znate da su studenti iz Sirije, Libije, Jemena, Sudana dolazili da studiraju kod nas i u Jugoslaviji, bivšoj i u Mađarskoj. Susretao sam neke ljude, to su sve bile ove komunističke države. I kad se on vratio kući, njegova porodica da proslavi to što je on završio fakultet, organizovali da se sakupi porodica i prijatelji, organizovali zajednički ručak i da to proslave. Kad su završili sa ručkom, došlo vrijeme podne namaza. I oni kažu, idemo sad klanjati. Kaže on, ja neću klanjati. Što? Kaže, dok mi ne dovedete najučenijeg, da mi odgovori, najučenijeg u tom njihovom mjestu, da mi odgovori na 3 pitanja. Ako postoji Bog, da mi opiše kako Bog izgleda, jer ja ga ne vidim. A kako mogu da vjerujem u ono što ne vidim. Ako je šejtan stvoren od vatre, kako će biti onda kažnjavan džehennemskom vatrom, vatra to, ništa to njega neće boleti. I da mi odgovori šta je to sudbina i kako znamo da će se nešto desiti. Jesu li interesantna pitanja? A jesu li vrlo frekventna i često i u našem nasljeđu, kod našeg naroda jednog dobrog dijela? Prvo, ako postoji Bog, šta kaže, da mi opiše kako izgleda, jer kako da vjerujem u ono što ne vidim. Jer većina našeg svijeta i kaže, kako ćeš vjerovati u nešto što ne vidiš? Jer da vidim, kao ja bi onda vjerovao. Drugo, ovo vjerovatno nije često se ponavljalo, kako će šejtan koji je od vatre, jeste li kad o tome razmišljali? Kako će on kojeg je Allah halakteni min nar wa halaktehu min tin, on kaže, mene si stvorio od vatre, a Adema si stvorio od zemlje. Kako će šejtan koji je stvoren od vatre biti kažnjavan vatrom? I treće pitanje, šta je to sudbina i kako znamo da će se nešto desiti? Pravilno razumijevanje sudbine. I oni su plaho se zabrinuli. Poslali ga da bude pametan, a on im se vratio sa puno sumnji. Završio fakultet, ali pogledajte kakav je došao. I oni pronađu jednog učenog dedu kod njih tamo što je bio, jedan efendija stari, iskusni, ali hvala Bogu još uvijek u snazi.
I dođe taj dedo i mladić preko puta njega sjedne i postavi mu ta 3 pitanja. I dedo ustane i ovom mladiću pukne jak šamar. Baš ga je dobro sastavi. I sad mladić misli, kaže, da je iznervirao dedu, ovog imama, i kaže, ako ne znaš odgovore na moje pitanje, nisi me trebao ošamariti. Ne, kaže, sine, u tom šamaru ti je odgovor na sva 3 pitanja. I poslušajte kako je i lijek mu dao. Boli li te? Kaže, on boli. Sjećate se svi kad ste dobili nekad dobar šamar, imate dojam kao da vam obraz raste, pulsira. Boli li te? Kaže, on boli. Boli to dobro. De mi, kaže, opiši bol. Kako izgleda jer ja je ne vidim. Kaže, on, ne mogu ti opisati kako bol izgleda, ali je osjećam. Kaže, sine, isto tako. Allah uzvišeni, ne možemo ga vidjeti očima, ali osjećamo ga u svemu što nas okružuje. Ko nam daje zrak koji udišemo? Ko je stvorio brda, planine, jezera, rijeke, mora? Ko upravlja svime? Sve što nas okružuje ukazuje na svemogućeg Allaha dželešanu. Ne možemo ga vidjeti očima, ali sve što nas okružuje ukazuje na svemogućeg i sveznajućeg stvoritelja koji svime upravlja, koji je gospodar nebesa i zemlje. Dakle, pogledajte kako je dedo našao načina da mu objasni. I ovaj koji osjeća, ne može opisati bol, ali osjeća isto tako. Dakle, Allaha dželešanu mi ne možemo na dunjaluku vidjeti, ne možemo gledati u sunce kada je ljeto, ne možemo izdržati mi da direktno gledamo u sunce, a to je jedno od Allahovih stvorenja i to koliko je daleko od nas. A kamoli da gledamo u svemogućeg i sveznajućeg Allaha veličanstvenog. Drugo pitanje je bilo, da vidim koliko ste zapamtili, jer ja sam 2 puta ponovio, bravo. Kako će šejtan koji je stvoren od vatre biti kažnjavan vatrom? Pita dedovog mladića, od čega je stvorena moja ruka? Od čega je moja ruka? On kaže, od krvi i mesa ili od zemlje. A od čega je tvoj obraz? Isto tako, od krvi i mesa ili od zemlje. Pa kaže, ja zemljom udario zemlju, boli te? Kaže, boli, Boga mi. Sine, odgovor na ovo pitanje, kako će šejtan koji je od vatre biti kažnjavan vatrom? Kad Allah odredi da boli i kada Allah odredi da to bude kazna, onda će to biti kazna. Bez obzira što je moja ruka i tvoj obraz od iste materije, ali vidiš kako boli. I treće pitanje je bilo sudbina. Kako znamo da je nešto suđeno? Pita dedo njega, jesi li ti znao da ćeš dobiti šamar? Kaže, nisam. Kaže, sine, isto tako, jer vjerovatno da je znao, on bi se pokušao izmaknuti, nešto bi uradio. Kaže, sine, isto tako. Znamo da je nešto suđeno tek kada se desi. I momak ustane, abdest uzme, izliječen, ode da obavi namaz. Elhamdulillah. Dedo našao lijek, pogledajte. Pogledajte šta znači biti učen i biti mudar. Jer ovo ne može svako. A da bude tako djelotvoran lijek. Koliko ima naših rođaka, poznanika, prijatelja kojima bi ovaj lijek godio? Ali molim vas, mi nećemo dijeliti šamare. Mi ćemo nastojati da dijelimo lijepe savjete. Mi ćemo nastojati da na lijep način pozivamo. Koga Allah uputi, on će i doći ako Bog da u džemat. On će se priključiti zajednici muslimana. Ali treba li nam vremena? Treba. Treba li nam mudrosti? Treba. Treba li nam znanja? Najviše. Vidite, i Allahova je odredba i sudbina da sam i ja došao iz Zvezdijskog grada Travnika da sa vama danas ovo podijelim. Neko je bio najavio prošli petak i ovi su u Kelnu očekivali, ali čovjek je i došao na aerodrom, to sam tek saznao i tek iza toga saznao da u stvari se odgodilo i da tek dolazim ovaj petak. I vidite, sudbina, otkad sam ja prije korone, dogovor je bio u Bielefeldu da se nađemo i ja se radovao, Muhammed Efendija ovdje bio još uvijek, a evo sad dragi Sifet Efendija, tad se radovao da ću doći u taj Bielefeld i da ću vas vidjeti i upoznati, međutim nije bilo suđeno. Ne. Dok se nešto ne dogodi,
tek onda znamo da je bilo suđeno. Tada smo imali nijet, sve pripremili i dogovorili i hor medrese i sve ono što smo trebali doći ovdje, obići nekoliko džemata i između toga ostalih i Bielefeld. Međutim, nije tad bilo suđeno, nego evo danas. I hvala Allahu koji nas je danas u ovako lijepom broju sastavio, koji nam je dao da smo proveli ove lijepe trenutke u nadi da ćemo zapamtiti da su nam Allah i njegov poslanik na prvom mjestu. Da nam je od ljudi Muhammed a.s. najviše dobra učinio. Da ga trebamo najviše voljeti i svakodnevno u svome životu slijediti. Ne od Rebiju Levela do Rebiju Levela, od Ramazana do Ramazana, nego čitav život, čitavu godinu, svakoga dana. Stalno da nam je na umu da što više donosimo salavata i da se što više trudimo da budemo njegovi sljedbenici i da se obradujemo inša Allah na sudnjem danu, da nas Allah proživi u njegovom društvu, da nas priključi njemu i ostalim vjerovjesnicima, iskrenim robovima, šehidima i dobrim Allahovim robovima. Da nas Allah čuva i učvrsti na pravom putu i da nas opet u hajru i dobru sastavi, inša Allah. Amin. Selamu alaikum.